Mali kredit i veliki kredit. To je novi aranžman Republike Srpske sa Ruskom federacijom. Mali će uskoro, vraćat će ga građani Republike Srpske uz garancije za Rubežnjeft. Za Rubežnjeft prema Republike Srpskoj. Za Rubežnjeft u Rusiji daje garanciju za ovaj kredit. On daje garanciju zato što ima dug prema Republike Srpskoj i zato možemo da to obezbedimo. A kamata koja će se zaračunati, bit će zaračunata za Rubežnjeftu kasnije kada on bude definitivno rešavao taj problem. Dakle, to je nešto što smo tehnički prihvatili, da obezbedimo novac za potrebe Republike Srpske i s druge strane da pomognemo za Rubežnjeftu u uslovima kada je značajno investira. I on se odnosi na iznos koji mi možemo da povučemo ove godine. Dakle, on u konačnom će u ovom dijelu koji se bude sad povlačio podrazumijevaće iznos od 65 miliona eura, zato što je to onaj iznos koji pokrive našom opštom ili generalnom odlukom o zaduživanju koju smo usvojili na početku ove godine u Narodnoj skupštini. Veliki kredit neće uskoro. Dodik demantuje to da je tražio milijardu maraka od Putina. Ovaj veliki kredit po državnim uslovima koji smo ranije dogovorili u San Peterburgu ne imao svoju proceduru. Tada ja sam tačno u razgovoru koji je htio da sluša i ono što se moglo vidjeti u direktnom razgovoru sa predsjednikom Putinom rekao, samo jednom pomenuo milijardu evra, a to je da smo mi imali štetu od poplava u visini čitavog jednog budžeta koji u našim uslovima iznosi milijardu evra. Dakle, mi smo ranije tražili i kalkulisali sa određenim iznosom sredstava i taj iznos je dogovoren na relaciji između 500 i 700 miliona evra. Pričalo se sa Putinom i o gasu. Biće gasa, a biće i mazuta, kažu Cvijanovićeva i Dodik. Dakle, postavljala su se ovdje neka pitanja na koji način će se realizovati ovaj projekat, a da nemamo južni tok i nemamo odgovarajuću infrastrukturu i cjevovode. Pa na ovaj način što smo i dogovorili da tamo gdje postoji mogućnost direktnog priključka, dakle govorimo o Zvorniku, obezbeđivat će se direktno snabdjevanje prirodnim gasom. Za sve ostale potrošače u Republici Srpskoj, u Zvorniku se pravi jedno postrojenje za komprimiranje gasa, odatle se na adekvatan način distribuira ostalima. Ja sam želim da iskažem svoje zadovoljstvo činjenicom da je ruska kompanija Gazprom prihvatila da sa našom kompanijom GasRS uspostavi direktan komercijalni posao oko isporuke gasa, tako da nećemo morati da to kupujemo preko posrednika. A sam ću vam jednu stvar reći. Dakle, gas koji ćemo dobiti na Zvorniku u okviru tog ugovora bit će jeftiniji skoro 180-200 dolara. Usput je Dodik rekao i to da nije u Rusiju išao da bi promovisao SNSD nego Republiku Srpsku i da je sastanak sa Putinom sastanak kontinuiteta jer se već jednom sastao s njim.